Državni univerzitet u Novom Pazaru od samog početka posebnu pažnju je poklanjao formiranju novih i savremenih evropskih studijskih programa. Jedan takav savremen master studijski program jeste i palijativna medicina, koji je skoro akreditovan i koji je jedinstven takve vrste ne samo na Balkanu, nego i širim prostorima. Studenti koji upišu master akademske studije palijativne medicine bit će osposobljeni za poboljšanje sveukupnog života i kvaliteta života pacijenata sa teškim oboljenjima. Ovaj studijski program mogu upisati studenti medicine, stomatologije, rehabilitacije, defektologije i psihologije. Pošto su to fakulteti sa različitim nastavnim planovima i programima, prijemni ispit na ovom master akademskom studijskom programu bit će izveden u vidu intervjua.